U razvijenim evropskim zemljama popis se obavi i rezultati se saznaju za desetak dana, jer te zemlje za popis stanovništva koriste baze podataka socijalnog, zdravstvenog, obrazovnog i sličnih sistema. BiH je među zemljama koje popis obavljaju na takozvani tradicionalan način, od vrata do vrata, pa procedura i objava rezultata traje znatno duže. Prvi rezultati očekuju se prije ljeta naredne godine, a direktor Eurostata, Kancelarije Evropske unije za statistiku, Peter Everaerts, kaže da to nije puno i da se uklapa u evropski prosjek. Kada govorimo o popisu, imamo preliminarne rezultate, dakle oni koji su objavljeni desetak dana nakon samog popisa, to je nešto što je automatska mjera koliko je ljudi učestvovalo u popisu. Zatim imamo prve rezultate koje očekujemo aprilu maju sljedeće godine, koji će objasniti do u detalje brojna pitanja i onda nakon toga mogu slijediti brojne analize, razne publikacije, knjige koje će se koristiti u istraživanjima i to će se nastaviti godinama, ali rezultati koji će uslijediti u aprilu ili maju sljedeće godine, to će biti najvažniji rezultati, jer će oni definirati populaciju, grupe u samoj populaciji, broj zaposlenih, obrazovanih i tako dalje. Oni će sadržavati glavni set tabela. Everaerts dodaje da će rezultati popisa u BiH biti vjerodostojni i da međunarodna posmatračka misija koja je vršila monitoring pripreme i provođenja popisa nije uočila nepravilnosti. Najvažnije je da nije bilo nikakvih političkih utjecaja na popis stanovništva u BiH i da su sve tri kancelarije za statistiku u BiH nesmetano obavljale svoj posao, zaključuje direktor Eurostata.